Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Симон. У време оно 11 ученика отидоше у Галилеју на гору, куда им је заповедио Исус. И када га видеше, поклонише се в њему, а неки посумњаше. И приступивши рече им, Исус говорећи, даде ми се свака власт на небу и на земљи. Идите дакле и научите све народе крстећи их у име Отца и Сина и Светога Духа, учећи их да држе све што сам вам заповедио. I evo ja sam s vama u sve dane, do svršetka vijeka. Amin. Slava Tebe, Gospodi, slava Tebe. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отцу и Сину и Святому Духу, сада и у веки векове векова. Амин. Спаси, Господе, храмова и све оне који се у њему моле, свакда сада и у веки векове векова. Амин. Спаси, Господе, просветеног Антиреја нашего. Спаси, Господе, и градова и све оне који живе и борави у њему. Спаси, Господе, народ свој i blagoslovi nasleđe svoje. Preobrazio se Sina gorje, Hriste Bože, pokazaj učenikom svojim slavu tvoju. Se rano u prvi dan nedelje javi se najpre Mariji Magdalini iz koje beše isterao 7 demona i ona otide te javi onima što su bili s njim koji plakah i ridahu
Oni čuši da je živ i da ga je ona videla, ne verovaše. A posle toga javi se na put odvojiši od njih u drugome obličju kad su išli u selo. I oni otišavši javiše ostalima, ali ni njima ne verovaše. Najposle javi se njima 11 kada bi ehlo za trpezom i prekori za njihovo neverovanje i okorelo srca, što ne poverovaše onima koji ga videše vaskrsloga i reče im: idite po svemu svetu i propovedajući evanđelje svakome stvorenju, koji poveruje i krsti se, bit će spasen, a koji ne veruje, bit će osuđen. A znaci onima koji veruju, bit će ovi: imenom mojim izgonit će demone, govorit će novim jezicima, uzimat će zmije u ruke, ako što smrtno popiju, neće im nauditi. Na bolesnike polagat će ruke i ozdravljat će. A Gospod, pošto im ovo izgovori, uznese se na nebo i sede Bogu s desne strane. Oni otidoše i propovedaše svuda i Gospod im pomagaše i reč potvrđivaše znacima koji su se potom pokazivali. Amin. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Bože, po velikoj milosti svojoj molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Veri Hristu ljubivi rod naš i za sve pravoslavne krišćane, za njegov moć, za njegov moć, da napredak i potporu svemu i da pokori pod njegove noge svakog nebeđu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sveštenog episkopa našeg Lavrentija. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za ovo mesto svaki grad i zemlju da budu sačuvani od gladi, pomora, zemljotresa, poplave, požara, mača, najezde, stranih naroda, građanskog rata, da blagi Bog naš, koji voli čoveka, bude milostiv i da se da umoliti da odvrati svaki gnev koji se diže protiv nas i da nas izbavi od svoje prestojeće i pravedne pretnje i da se smiluje na nas. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostiv, čovjek ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi Bože hram ovaj i sve koji se u njemu mole, sveg dan i njih prisne u vijek i vjekov. Amin. Spasi Bože, preosjaše nješeg arkireja našeg Lavrentija, sveg dan i njih prisne u vijek i vjekov. Amin. Spasi Bože narod Tvoj i posjeti ga blagodaću svojom, sveg dan i njih prisne i u vijek i vjekov. Amin. Spasi Bože grad ovaj i posjeti ga blagodaću svojom, sveg dan i njih prisne i u vijek i vjekov. Amin. Preobrazim sjaje Sina Božje. Thank you.
Svetog Evanđelja Gospoda Boga molimo. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Sredno stojmo, čujmo Sveto Evanđelje. Mir svijet. I svijetog evanđelja čtenje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi, Ozi mom. U vrijeme ono, u prvi dan nedelje, dođoše žene vrlo rano na grob i donesoše mirise što pripraviše, a s njima i neke druge žene, ali nađoše kamen odvaljen od groba i ušavši ne nađoše telo Gospoda Isusa. I dok se one čuđahu tome, gle, dva čovjeka stadoše pred njih u blistavim haljinama, a kada se one uplašiše i oboriše lica zemlji, rekoše im, što tražite živoga među mrtvima, nije ovde nego ustade. Setite se kako vam kaza dok beše još u Galileji, govoreći kako sin čovječi treba da bude predan u ruke ljudi grešnika, i da bude razapet i treći dan da vaskrsne. I setiše se reči njegovih, pa vrativši se od groba javiše se ovo 11 i svima ostalima, a to bejahu Magdalina Marija i Jovana i Marija Jakovljeva i ostale s njima koje kazaše ovo apostolima. I ovima se učiniše njihove reči kao buncanje i ne vjerovaše im, a Petar ustade pa otrča na grob i nagnuši se vide samo pokrove gde leže i otide čudeći se u sebi tome što se dogodilo. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Bože, po velikoj milosti svoje, molimo te se usliši, pomilo. Gospodi, pomilo, Gospodi, pomilo, Gospodi, pomilo. Bogoveri i Hristoljubi viro, naši za sve pravoslavne hrišćane, za njegovu moć, pobjedu, održanje, mir, zdravlje, spasenje, i da mu Gospod Bog naš naročito da napredak i potporu svemu, i da pokori pod njegove noge svakog neprijatelja i protivnika. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Svećenog episkopa našeg Lavrentija. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za ovo mjesto, za milo životni zdalje, spasenje posjetu Titove i prilužnika ovoga svetoga hrama i svih stanovnika ovoga mjesta. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jako tvoje država i tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svjetago Duha, nini i prisno, i vo vijeki vjekov. Amin! Spasi Bože ovaj hram i sve koji sa strahom Božim ulaze u njega i mala sela. Amin! Spasi Bože ova sela i Marinjak je i mirah naša. Amin! Spasi Bože preotečeno nepisko po našoj glavne gdje su u Hristu braće našu. Amin! Spasi Bože ljudi tvoji blagoslovi da ste nadi kvije. Amin! Čista je i ne
непорочная дева, Бога без имени родшая, моли спастись я душами. И да все достоимо слушания Святого Евангелия Господа Бога, молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И да все достоимо чуемо Святого Евангелия. Onome koji me je poslao, ima život večni, dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem da dolazi čas i već je nastao, pa da će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši ga oživeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi, i dade mu vlasti da sudi, jer je Sin čoveči. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega, izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem onako sudim i sudjem moj pravedan. Jer ne traži volju svoju, no volju Oca koji me je poslao. Slava tebi je, Gospode, slava tebi je. Po milosti svoje molimo ti se usliši, pomilu. Gospodi, pomiluj, Gospodi, slugu Boži, Aleksandra, Pavla, Obrada, Stanislava, praotaca, otaci, braće naše sveštenika, Titora, priložnika i osnivača ovog svetoga hrama i svih ustavnih pravoslavnih hrišćana, svešta služitelja parohijana koji leže ovdje svuda, i da im se oprosti svaki greh, voljni i nevoljni. Gospode, pomiluj, Gospodi, pomiluj, nebeske oprešte grehova njihovih, molimo Krista besmrtnoga cara i Boga našega. Gospodi, Gospodu se pomoli, Gospodi, pomiluj. Bože duhova i svakoga tela koji si smrt satro i đavola pobedio, život svetu tvome darovao, i sam Gospodu pokoj duše, usnuli slugu tvoje praotaca, otaca, ktitora, priložnika, sveštenog služitelja i parohijana ovog svetog hrama, u mestu svetlo, u mestu cvetno, u mestu odmora, odakle odveže svaki bol, tuga i uzdisanje, svaki greh što su učinili, delom reči ili mišlju, tim kao blagi čovjeku ljubi Bog oprosti, jer nema čovjeka da živi, a da ne greši, ti si jedini bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reče tvoja istina, jer si ti vaskrsenje i život i pokoj, usnuli slugu tvojih, praotaca, otaca, ktitora, priložnika, sveštenog služitelja i parohijana ovog svetog hrama, i tebi slavu nosimo sa bespočetnim tvojim ocem, sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada uvek i u vekove vekova. O blaženom uspjenju vešnim pokoj, podaj Gospodu uzbori slugama tvojim, pravocima, ocima, ktitorima, priložnica, sve što uzbori slugama tvojim, pravocima, ocima, ktitorima, priložnica, sve što uzbori slugama tvojim, pravocima, ocima, ktitorima, priložnica, sve što uzbori slugama tvojim,